Na atraktivnoj stazi dugoj 200 metara na reci Raški, uzvodno od hotela Vrbak, u samom centru grada, održano je prvo takmičenje u kajaku za pionire i kadete. Učestvovalo je 7 ekipa iz Novog Pazara, Niša, Kraljeva, Ušća, Bijelog Polja i 2 kluba iz Podgorice. Haris Hrčinović, predsjednik kajakaškog kluba Stari grad, glavni organizator ovog takmičenja, poželio je dobrodošlicu svim učesnicima i gostima i proglasio takmičenje otvorenim. Dobar dan svima koji su došli ovog dana da nam uveličaju ovaj događaj koji je jedan početni događaj što se tiče kajaka u Novom Pazaru. Želim dobrodošlicu, da se osjećate ugodno u našem gradu i da vam zahvalim što ste nam uveličali ovo veselje, ovaj praznik kajaka za Novi Pazar. Mi smo došli ovdje da u manifestaciju podržimo, kao da nadamo se od lokalne uprave i samouprave ovoga grada, učelnik ovoga grada će podržati ovaj sport koji je veoma ekstreman i veoma prohtjevan. Domaćini su pored vrednih robnih nagrada i medalja za učesnike organizovali i ručak sa novopazarskim specijalitetima, te nezaobilazno spremanje riblje čorbe na otvorenom i razgledanje grada sa kulturno-istorijskim spomenicima. U turističkoj organizaciji Novog Pazara kažu da su prepoznali ovu manifestaciju kao šansu za razvoj sportsko-rekreativnog turizma, kao i da će u buduće podržavati rad kajak kluba Stari grad, ovakve i slične sportske manifestacije. Ova organizacija je pored kajakaškog kluba Studenica iz Ušća bila suorganizator ovog takmičenja.